Crkva prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Vojki sagrađena je 1857. godine. Od tada je redovno održavana, nekoliko puta renovirana, a radovi na izvlačenju vlage koji su završeni ovog proleća počeli su pre 6 godina. Obnovljeni hram je u nedelju osveštao njegovo preosveštenstvo episkop sremski gospodin Vasilije uz sasluženje vojačkih sveštenika i arhijerejskog namesnika staropazovačkog protojereja Mileta Jokića i namesnika rumskog Ratka Golubića i drugih sremskih sveštenika. Zato obnavljajući crkve, čestitam crkvenoj opštini, brati i sveštenicima, vama draga braći i sestre, na daru i ovako lepo uređenoj crkvi, a sad ćemo da izađemo u svetoga hrama, da osvetimo i spoljašnji deo crkve, tako da bude osvećena i unutra i spolja. I da svima nama milo i drago, Bogu se molimo. Kaže se na našem narodu, slušajte, neka bude u svakoj kući našoj lijepo, čisto i uredno kao u crkvi. E pa u crkvi treba da bude najljepše i najdragocenije, jer se tu sučeljavaju duše i sastaju se i sa onima koji su uspeli u Gospodu i nas ovde još danas prisutni. Vojački parosi Radomir Sandić i Lazar Kašić unapređeni su u čin protojereja. Vladika sremski gospodin Vasilije je ordenom Svetog vladike Maksima odlikovao Aleksandra Kolarova, a Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine Stara Pazova, Slobodanu Kočijaševiću, predsjedniku crkvene opštine Vojka, Cviki Kruniću, kao i Branislavu Ćurčinu i Stevanu Kudiću, dodelio gramate za svesrdnu pomoć i ljubav prema crkvi. Vojački hram je zatim osveštan iz polja, a svečanosti su prisustvovali brojni vernici. Pa veoma sam ponosan i drago mi je da sam u ime opštine Stara Pazova, znači ne u svoje, nego zaista u ime opštine koja je učestvovala finansijskim sredstvima obnovi ovog hrama. Nadam se da ćemo nastaviti opština i sve naše crkve u našim mestima da sarađujemo i da obnavljamo hramove. Zaista ja sam vernik i od srca čestitam Vojčanima što su uspjeli da obnove svoj hram, a i pre svega veoma sam zadovoljan da je opština učestvovala u tome. Nakon izvršene hidroizolacije u prethodnom periodu uređena je spoljašnja fasada kao i unutrašnjost crkve. Crkva je pre 6 godina je obijena spolja. Vlaga se izvlačila i čekalo se malo duže da to vlaga malo sanira se. Da. A evo sad, hvala Bogu, smo uz pomoć opštine Stara Pazova uradili. Mislim da je jako lepo i deluje, ja, i lepo je. A oltar je urađen sada, molera i iznutrašnji deo moleraja koje je isto obijano. To je trajalo 3 godine. 3 godine je trajalo tamo, a ovdje 6 godina, nažalost, ali hvala Bogu, priveli se na kraju. Najveći nam je sponsor Skupština opštine Stara Pazova i hvala joj, mislim, tu je i zahvaljujem se i predsjedniku vašem koji je naš gost ovdje. I gospodinu Kolarevu, Aleksandru, koji je donirao svih ovih 12 prozora na hramu i promijenio je prozore u parohijskom domu kod sveštenika, imamo 2 paroha. I tako, onako, gospodin Ćučin Bane Branislav nam je donirao je svi 3 vrata, ovi hrastovi, ja? I to nije baš mala stavka. Zahvaljujući njima, tim većim donatorima, smo eto uspjeli da privedemo kraju. Iz opštinskog budžeta je za ove radove izdvojeno oko 3 miliona dinara, vrednost prozora je oko 10.000, a hrastovih vrata oko 3.000 evra. Svakako da su u obnavljanju hrama doprineli i sami parohijani, a u toku je i adaptacija crkvene porte.